pojedini poljoprivredni proizvođači malina još uvek nisu isplaćeni. Kraj 2022. je bio krajnji rok za isplatu maline, ali to se nažalost nije desilo. U problemu su proizvođači, ali i hladnjačari. Čuli smo naravno da hladnjačari posluju sa minusom, ali bilo je i godina kada su jako lepo zaradili. Radenko Marić iz udruženja Podgoliski plodovi iz Međurečija nam je govorio o aktuelnoj situaciji. To je neizvesno, još se ne zna tačan procenat koliko je maline ostalo neisplaćeno, očito da je više od 50% maline prešlo u 2023. godinu neisplaćeno, prošlo od 2022. godine. Dalja dinamika šta je, mi kao proizvođači i kao udruženje svakodnevno, što rekao, osluškujemo da li ima kakvi novih vesti za ovu 2023. Najnovije što imamo saznanje da ćemo 31. u mesnoj zajednici Međurečje hladnjača koja je prekupljena od Vojno kompani, vlasništvo nove i vlasnike Lukova, poziva na dogovor i saradnju proizvođače sa teritorije mesne zajednice Međurečje pa i šire. To je još uvijek neizvjesno, tim bi trebali detaljnije da se predstavnici hladnjačara kao oni da daju svojim proizvođačima neku reč i šta, ali oni to prećutuju, oni nikad se nisu ni oglašavali kad su mnogo bolje profitirali, a javno ti sada kada su 100% saznanje da poslali sa minusom. Za otprilike 2,5 meseca počinju najozbiljnije pripreme za berbu malina u ovoj godini. Ima li bojazni među poljoprivrednicima? Velika bojaznost, neizvestnost je zaista kao nikada do sada. Već 30-40 godina na teritoriji Ivanjičke opštine malina je prihod broj 1 stanovništva opštine Ivanjice. I prošla je godina je se nazirala sa neizvestnostju, jer da su mnogi izlazili u javnost i pričali razne bajke, zaluđivali, tako reći, proizvođače. Ova je godina za posebno neizvesnošću. Živimo u nadi da će se malina kupovati, a sa kojom cenom i kako to je. Neizvesno će biti, mislim, i u toku branja, a ne sad da pričamo u polovinom januara.